U Srbiji 5 preminulih, 923 na ozaženjenju. U Srbiji 5 preminulih, 923 na ozaženjenju. U Rudaru 5 pomoćnih kaj pepnjivnik. U Rudaru 5 pomoćnih kaj pepnjivnik. Od čega će pravio na Rudaru predsjednik Vučić odgovara na sve. Od čega će pravio na Rudaru predsjednik Vučić odgovara na sve. Ukrajina se toki bob, Rusi snage da se to vanneš u zapoštku oblast. Ukrajina se toki bob, Rusi snage da se to vanneš u zapoštku oblast. Od čega će pravio na kapacitete svog uzrasta? Od čega će pravio na kapacitete svog uzrasta? Koškaša Partizan Čakovac 95. kola Euroligije. Koškaša Partizan Čakovac 95. kola Euroligije. Za vikend u Srbiji pretežno mrlomuča povremeno sunčano i do 14 stepeni. Povremeno slatkiš. Za vikend u Srbiji pretežno mrlomuča povremeno sunčano i do 14 stepeni. Povremeno slatkiš.